Pocius, ček Lavrinovića, pa onda Klejza, ostaje sam za tri poena, Klejza još jednom za tri. Sada samo plus šest za Bosnu i Hercegovinu, 76-70. Bosni i Hercegovini potrebna pobjeda od 10 i više, fale još 4 poena, ali to sada, ali baš veliko, 76-70 i plus 6 za Bosnu i Hercegovinu, poraz Litvance manje od 10 razlike vodi u drugu fazu, a kraj za Bosnu i Hercegovinu. Da vidimo, Pocius i nije pogodio, čiji zicar na dodavanje Lavrinovića, Vuče Teletović, ostaje šanse za Bosnu i Hercegovinu. Litvani očigledno kompletno timski nije mogla da se vrati u ritam koji njoj treba, ali Klejza je individualno sve preuzao svojim velikim individualnim kvalitetima i radio mnogo toga. A da vidimo sada, plus 7 Bosne i Hercegovina, Teletović još jednom, treba plus 8. Evo za ovo malo vremena da vidimo može li Bosna i Hercegovina do velikog preokreta, 78-70 plus 8, dva poena nedostaje Bosni i Hercegovini, ali naravno pita se tu i Litvanija. Ostaje plus 8 i ostaje šansa, a pogotovo ako i ovo drugo Pocius promaši. 78-71, smanjili su na 7 razlike, da vidimo šta će uraditi. Teletović mora da gađe za 3 poena, potrebna je trojka reprezentacije Bosne i Hercegovine. Ali evo ga, kraj utakmice, ostalo još nešto malo pre toga, kontakt, svirana lična greška. Kockala se Litvanija, probala je Bosna i Hercegovina sve što je mogla, u jednom trenutku imali i onih plus 14, pa onda oni pokušaj ona dva ishitrena napada, verovatno kada ih je to povuklo i kada su hteli da dovedu klasično ono do nokauta reprezentaciju Litvanije sa onim pokušajem za tri šutala, pa onda ono Gordić kada je jako lako prodao onaj ulaz i onu loptu, napad Bosne i Hercegovine. Sada 78-71 i Linas Klejza, majstor i čovjek odluke, onda kada je trebalo preuzeti odgovornost, on je sve to sam radio. Kraj utakmice 78-72, ali Pirova pobjeda reprezentacije Bosne i Hercegovine.